Postoji jedna rečenica koja danas možda najbolje opisuje problem između Vašingtona i Moskve. Amerika govori o miru kroz snagu, dok Rusija tu istu snagu može da protumači kao razlog da ide još dalje. I upravo tu počinje priča koja bi mogla da odredi narednu fazu rata u Ukrajini. Donald Trump sve otvorenije pokazuje da ga je impresionirala sposobnost Ukrajine da dronovima i drugim sredstvima pogađa ciljeve duboko iza linije fronta. Iza toga se u delu američkog političkog i bezbednosnog kruga izvodi zaključak da dodatni pritisak na Rusiju možda neće produžiti rat, već bi Moskvu mogao da natera da prihvati dogovor. Ali ruski medijski i analitičari koji danas pratimo nude potpuno suprotnu interpretaciju. Njihova poruka je jednostavna. Što je veći pritisak, manja je verovatnoća da će Moskva pristati na mir pod uslovima koje doživljava kao kapitulaciju. I zato se iza velikih reči o pregovorima pojavljuje mnogo ozbiljnije pitanje da li se zapravo priprema mir ili nova runda eskalacije. Jer dok političari govore o pregovorima, paralelno se govori o raketama, dronovima, NATO planovima, Kaliningradu, ruskim aerodromima, železnici, fabrikama, Crnom moru i mogućnosti da rat potraje još godinama. I sve to na izgled odvojene priče vode ka istoj tački, Ruskoj federaciji, Rusiji. Prema materijalu koji kritikuje Trumpovu politiku prema Moskvi, američki predsjednik je tokom NATO samita u julu posebno istakao efikasnost ukrajinskih udara. Autor tog teksta zaključuje da se u Trumpovom pristupu sve jasnije vidi stara američka formula – eskalirati dovoljno snažno da bi protivnik na kraju prihvatio deeskalaciju. Drugim rečima, mir kroz snagu. Problem je što Moskva istu strategiju može da čita potpuno drugačije. Za rusku stranu dodatno naoružavanje Ukrajine, obaveštajna podrška i omogućavanje udara duboko u teritoriju Rusije nisu neutralni instrumenti pregovaranja. Oni se posmatraju kao direktno povećanje vojnog pritiska. I tu dolazimo do možda najvažnijeg paradoksa čitave priče. Trump želi da bude predsjednik koji će završiti rat, ali sredstva kojima pokušava da dođe do pregovora mogu istovremeno da povećaju intenzitet tog rata. Američka podrška Ukrajini odavno nije ograničena samo na slanje klasičnog naoružanja. Tu su obaveštajni podaci, satelitske informacije, tehnološka podrška, komunikacioni sistemi, dronovi, softver, veštačka inteligencija. U materijalu se posebno pominje Palantir, čija je tehnologija korišćena u ukrajinskom ratnom sistemu. Tu je i Starlink Ilona Muska koji je od početka rata imao veliku ulogu u ukrajinskim komunikacijama. Ukrajina je u međuvremenu napravila ogroman korak u razvoju sopstvene industrije dronova i upravo je taj deo prema autoru posebno zainteresovao Trumpa. A zašto? Zato što ukrajinsko iskustvo više nije samo zbog Rusije. Amerikanci pažljivo gledaju šta se događa sa dronovima jer ista tehnologija postaje centralna i na Bliskom istoku. Američke baze u Persijskom zalivu moraju da računaju na mogućnost masovnih napada jeftinim bespilotnim letjelicama. Sa sličnim problemom suočavaju se Saudijska Arabija i druge zemlje regiona kada štite energetska postrojenja. Ukrajina je tokom rata postala ogromna laboratorija savremenog ratovanja. I Washington želi da iz tog iskustva izvuče što više, ali tu se priča tek zahuktava. Autor teksta tvrdi da su i pojedinci iz Trumpovog političkog okruženja doprinijeli promjeni njegovog pogleda na Ukrajinu. Posebno se pominje Laura Loomer. Autor joj pripisuje veoma snažan utjecaj na Trumpa i tvrdi da je njen stav prema Ukrajini postao znatno pozitivniji. U materijalu se zatim pojavljuje još jedno poznato ime, Aleksandar Usik, ukrajinski bokser i jedna od najvećih sportskih zvezda svoje zemlje. Tvrdi se da je Usik tokom susreta sa Trumpom pokušao da objasni zbog čega smatra da Amerika treba da nastavi podršku Ukrajini. Međutim, čak i ako ostavimo po strani lične razgovore i politički utjecaj pojedinaca, postoji mnogo važnije pitanje šta će Amerika konkretno uraditi, jer prava politika ne meri se fotografijama iz ovalnog kabineta, meri se raketama, obaveštajnim podacima, sankcijama, novcem, dozvoljenim dometom udara.
I upravo tu dolazimo do prve velike tačke. Govori se o mogućnosti da Ukrajina dobije više od 3000 raketa ERAM. Navodi se domet do približno 500 km. Ako bi takva sredstva bila isporučena u velikom broju i ako bi Kijev dobio široku dozvolu za njihovu upotrebu, to bi predstavljalo veoma ozbiljno povećanje ukrajinskih sposobnosti za napade na ciljeve iza fronta. Aerodromi, skladišta, komanda mesta, logistički centri, položaj sa koji se lansiraju rakete, ali ovdje je potrebno biti veoma precizan. Politička ograničenja mogu biti jednako važna kao tehnički domet. Međutim, iz perspektive Moskve postoji još jedan problem. Ako Europa kupuje američko oružje i zatim ga šalje Ukrajini, Trump može američkoj publici da kaže: Amerika više ne plaća najveći deo računa, Evropljani plaćaju, američke fabrike proizvode, Ukrajina dobija oružje, a Washington zadržava političku kontrolu nad ključnim sistemima. To je potpuno drugačiji model od početnih godina rata. I upravo zato ruska strana ne vidi veliku utehu u argumentu da evropske zemlje sada finansiraju veći deo pomoći. Za rusku vojsku nije presudno ko je platio raketu, presudno je koju je proizveo, kakav je domet i šta može da pogodi na kraju krajeva. Dragi gledalci, druga velika mogućnost koju autor razmatra jeste američka pomoć ukrajinskom programu razvoja sopstvenih krstarećih i balističkih raketa. To bi bilo još značajnije, jer slanje gotovih raketa rešava problem privremeno. Prenos tehnologije može da promeni situaciju dugoročno, a Amerika ima decenije iskustva u raketnoj tehnologiji. Ukrajina već ima ozbiljnu raketnu industrijsku tradiciju još iz sovjetskog perioda. Kombinacija dakle zapadnog znanja, ukrajinske industrije i iskustva stečenog tokom rata mogla bi tokom vremena da stvori potpuno drugačiju vojnu situaciju. I onda dolazimo do treće tačke, Elon Musk, Starlink, satelitska komunikacija. Autor spekuliše da bi Trump mogao da izvrši pritisak kako bi se određene mogućnosti Starlinka proširile. Ipak, sama činjenica da se o tome raspravlja pokazuje koliko je satelitska infrastruktura postala važna za moderno ratovanje. Bez komunikacije nema koordinacije, bez koordinacije nema efikasnih dronova, bez preciznog određivanja položaja nema kvalitetnog udara. Današnji rat više nije samo pitanje broja tenkova i artiljerijskih cevi, to je rat satelita, algoritama, senzora, elektronskog ratovanja i podataka. I sada dolazimo do možda najzanimljivijeg političkog pitanja. Da li je Amerika uopšte neutralni posrednik? Trump često želi da se predstavi kao čovjek sposoban da razgovara i sa Moskvom i sa Kijevom. Međutim, američka vojna pomoć Ukrajini znači da Washington objektivno nije neutralan akter u vojnom smislu. U materijalu se zato citira Marco Rubio, koji je tokom kongresnog saslušanja govorio o američkoj strani u sukobu. Dakle, autor upravo na tome gradi argument da između Bidena i Trumpa postoji razlika u metodu, ali ne nužno potpuni strateški raskid. Nekadašnja Bidenova administracija finansirala je ogromnu pomoć Ukrajini. Trump želi da veći deo troškova preuzme Evropa, ali ako oružje nastavlja da stiže, Moskva će prvenstveno gledati rezultat, ne račun. Istovremeno dolaze sankcije, pritisak na ruski energetski sektor, pritisak na tankere, pritisak na kupce ruske nafte i tu se Trump suočava sa komplikovanom jednačinom, želi nižu cenu nafte. Ali istovremeno želi da ograniči prihode Rusije od izvoza energije. Ako se previše ruske nafte ukloni sa tržišta, cena može porasti. Ako se ne ukloni, Moskva nastavlja da ostvaruje prihode. Dakle, ekonomski rat ima sopstvene granice, ali dok Washington traži način da pritisne Moskvu bez eksplozije cena energije, iz Evrope stiže druga priča i ona je još ozbiljnija. EA Daily je preneo tvrdnje lista Bild o novom NATO konceptu kopljenog ratovanja. Prema tim navodima, u konceptu se razmatra način na koji bi NATO vodio potencijalni sukob visokog intenziteta protiv Rusije. U priču se pojavljuje američki major Andrew Pingree, kome se pripisuje važna uloga u razradi koncepta. I pogledajte šta se događa. Do pre nekoliko minuta govorili smo o ukrajinskim dronovima duboko u Rusiji. Sada govorimo o NATO dronovima i autonomnim sistemima.
To nisu dve potpuno odvojene priče, to je ista tehnološka revolucija. Dakle, prema navodima koje prenose EA Daily, pozivajući se na Bild, jedna od prvih faza potencijalnog hipotetičkog sukoba odnosila bi se na suprotstavljanje ruskim avionima, raketama i dronovima. Kaliningradska oblast tu dobija ogromnu važnost. A zašto? Pogledajte kartu. Kaliningrad je ruska teritorija između Poljske i Litvanije, odvojen je od glavnog dela Rusije, ali istovremeno predstavlja jednu od strateški najvažnijih ruskih vojnih tačaka u Europi. U slučaju direktnog NATO-ruskog sukoba, Kaliningrad bi gotovo sigurno postao jedno od ključnih vojnih pitanja, ali najzanimljiviji deo navoda odnosi se na ideju takozvane autonomne zone uz granice Rusije i Belorusije, prostor u kojem bi veliki deo zadatka obavljali dronovi i autonomna vojna sredstva. I upravo tu pojavljuje se Sergej Lebedev, inače koordinator proruskog podzemlja u Nikolajevu, iznio je svoju procenu mogućeg trajanja rata. Njegova procena je dramatična, oko 2028. godine, ali pod određenim uslovima. Lebedev smatra da bi razvoj događaja zavisio od toga koliko daleko ruske snage mogu da napreduju i da li bi Rusija uspjela da promijeni situaciju u Crnomorskom regionu. Posebno naglašava Dnjepropetrovsk i Crno more. Zašto Crno more? Zato što se tamo ne vodi samo vojna bitka, vodi se ekonomska bitka. Ko kontroliše luke, kontroliše ogroman deo trgovine. Ko kontroliše pomorske pravce, utiče na izvoz. Ko kontroliše logistiku, utiče na sposobnost države da finansira rat. Lebedev zato tvrdi da bi gubitak ukrajinskog pristupa važnim crnomorskim pravcima dramatično smanjio mogućnost Kijeva. Njegova formulacija je praktično ekonomska. Ukrajina bi imala mnogo manje mogućnosti da finansira nastavak rata, ali to je ruska procena i scenario, a ne utvrđena prognoza. I tu ulazi Viktor Baranec. Penzionisani ruski pukovnik i vojni komentator upozorava da je praktično nemoguće precizno predvidjeti datum završetka rata. On govori o najmanje 6 faktora koji utiču na razvoj situacije. I jedan od njih je očigledan. Zapadna vojna pomoć. Američke isporuke mogu da variraju, Njemačka povećava sopstveni doprinos, evropske zemlje razvijaju nove modele finansiranja pomoći, postoji takozvana koalicija voljnih. Emmanuel Macron već dugo govori o evropskim bezbednosnim garancijama za Ukrajinu. U određenim scenarijima pominje se prisustvo evropskih snaga nakon eventualnog prekida vatre i upravo tu Moskva vidi problem. Jer šta je za Zapad bezbednosna garancija Ukrajini? Za Rusiju može izgledati kao približavanje NATO infrastrukture. Šta je za Kijev odbrana? Za Moskvu može biti buduća prijetnja. Šta je za Washington pritisak radi pregovora? Za Kremlj može biti dokaz da pritisak nikada neće prestati. Zato Baranec smatra da Moskva nema veliki razlog da prihvati prekid vatre ukoliko veruje da bi Ukrajina taj period iskoristila za obnovu vojske. Dragi gledaoci, ali rat između velikih država ima potpuno drugačiju psihologiju. Ruski autori zato povlače istorijsku paralelu sa Slobodanom Miloševićem. Podsjećaju na 1995. godinu, NATO bombardovanje položaja vojske Republike Srpske i diplomatski proces koji je doveo do Dejtonskog sporazuma. Zatim podsjećaju na 1999. godinu, NATO bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije i Kumanonski sporazum, posle kojeg su se jugoslovenske snage povukle sa Kosova, ali autor insistira na jednoj tvrdnji. Putin nije Milošević, a Rusija nije Srbija. To je centralna poruka čitave ove priče, ne zato što istorijske paralele nemaju nikakvu vrednost, nego zato što su odnos snaga i strateške okolnosti potpuno drugačiji. Rusija je nuklearna sila, ima ogromnu teritoriju, veliku vojnu industriju, ogromne energetske resurse, 100.000 ljudi pod oružjem i sposobnost da nanese ogromnu štetu protivniku čak i ako sama pretrpi teške udare. Zbog toga ideja klasičnog bombarduj dok ne pristane pristupa prema nuklearnoj sili nosi sasvim drugačiji nivo rizika i upravo tu dolazimo do ruske istorijske psihologije koju autor pokušava da objasni Trumpu. Izraz koji koristi jeste: za cenom nećemo žaliti. Poruka nije da Rusija može beskonačno da podnosi gubitke. Nijedna država ne može. Poruka je
da rusko političko i historijsko sjećanje ima snažan motiv opstanka kroz ogromne žrtve, Napoleon, Hitler, opsade, evakuacije fabrika, milioni mrtvih, obnova zemlje. Veliki otadžbinski rat ostao je jedan od centralnih elemenata ruskog nacionalnog identiteta. Zato ruska država danas veoma snažno koristi historijsku simboliku. Poruka domaćoj publici glasi: ako je ugrožena država, cena postaje sekundarna. Da li svi Rusi razmišljaju tako? Naravno da ne, ali politički značaj tog narativa ne može se ignorisati i zato autor smatra da Trump pravi fundamentalnu grešku. On pretpostavlja da će povećanje troškova rata automatski povećati rusku želju za kompromisom, ali postoji druga mogućnost, da povećanje pritiska proizvede suprotan efekat, još veću recimo mobilizaciju, još veću vojnu proizvodnju, još snažnije udare, još manje prostora za politički kompromis. Drugim rečima, eskalacija radi deeskalacije može završiti samo eskalacijom. Ljudi, zato sve ovo vodi ka jednoj velikoj raskrsnici. Ako Donald Trump pojača pritisak, Moskva može zaključiti da mora da uzvrati još snažnije. Ako smanji pritisak, Kijev i deo Europe mogu zaključiti da Rusiji daje vreme i prostor. Ako se postigne prekid vatre bez dugoročnog političkog rješenja, obe strane mogu ga koristiti za pripremu sljedeće faze. A ako pregovori potpuno propadnu, rat ulazi u period u kojem će tehnologija verovatno napredovati mnogo brže nego diplomatija, i zato vas sada pitam za kraj. Da li Trumpova politika mira kroz snagu zaista može da povede Putina za pregovarački sto? Ili će upravo pokušaj da se Rusija pritisne proizvesti ono što Washington želi da izbjegne, još veću rusku eskalaciju? Da li je procena u ratu do 2028. realna ili pretjerana? Koliko je važna bitka za Crno more? I najvažnije, da li danas gledamo završnu fazu rata ili tek pripremu za njegovu mnogo opasniju fazu? Pišite šta mislite, jer upravo odgovor na to pitanje može odrediti ne samo budućnost Ukrajine i Rusije, nego i bezbednost čitave Europe. Hvala na pažnji.